Policija vrši pretrese na više lokacija u kantonu Sarajevo s ciljem pronalaska predmeta koji potiču iz krivičnih dela za koje su osumnjičene nedavno uhapšene osobe čiji su inicijali AA i AM koji je u bekstvu. Cilj akcije kodnog naziva Bumerang je pronalazak skupocenih vozila, nekretnina, novca i drugih pokretnih i nepokretnih stvari veće materijalne vrednosti koje potiču iz krivičnih dela za koje se osumnjičeni terete, saopšteno iz MUP-a kantona Sarajevo. Akcija se provodi po naredbi Suda Bosne i Hercegovine, a pod nadzorom tužilaštva BiH.